Ministarstvo naravno planira i naredne godine da podržava mala i srednja preduzeća i obrte i u okviru priprema za budžet. Vjerovatno će biti planirana neka masa sredstava, ne znamo sad tačno koliko, ali vjerovatno će se raditi o 4 do 5 miliona konvertibilnih maraka namijenjenim za tu svrhu i pored toga ćemo imati odgovarajuća kreditna sredstva, vjerovatno u visini od 5 do 6 miliona konvertibilnih maraka, gdje ćemo obezbijediti mogućnost apliciranja na kredite na 7 godina sa kamatnom stopom od 0,9% i sa grace periodom od 2 godine. Povećanje je zbog toga što ove godine smo imali samo 2 miliona i 400 konvertibilnih maraka za tu namjenu i ti projekti su realizovani. Na narednoj sjednici vlade treba da bude i uredba o podršci obrtima i drugim samostalnim djelatnostima, gdje je planirano da se njima u vidu grantova, a naime refundiranja troškova nastalih krizom koja je posljedica COVID-19, dodijeli 60 miliona konvertibilnih maraka sredstava. Dakle, svi oni koji su uredni poreski obveznici i koji su uspjeli zadržati odgovarajući nivo uposlenosti, dobit će odgovarajuća sredstva po prosječno uposlenom u ovom prethodnom periodu koji je bio.